8 znakova da se vaše mentalno zdravlje pogoršava. Prvo, lako se iznervirate na druge, a čini se da je ta razdražljivost uporna i ničim izazvana. Drugo, aktivnosti koje su vam donosile zadovoljstvo i radost više ih ne čine, zbog čega se osjećate odvojeno od svojih hobija i interesa. Treće, ili ste spavali previše ili nedovoljno većinu dana, što je poremetilo vašu dnevnu rutinu i utjecalo na vaše raspoloženje. Četvrto, primijetili ste značajno povećanje ili smanjenje apetita, što također može utjecati na vaše fizičko zdravlje. Peto, većinu dana ste bez energije, što otežava dovršavanje čak i jednostavnih zadataka. Šesto, iako vam je teško koncentrirati se kod kuće i na poslu, što utječe na vašu produktivnost i kvalitetu rada. Sedmi, izolirali ste se od prijatelja i obitelji, što je dovelo do osjećaja usamljenosti i odvojenosti